u prvim znacima proljeća, osim jagorčevine, kačuna, lijeske, cica mace, imamo i ruzmarin. Ruzmarin još nije evo procvjetao, a samo što nije, do duše ovo kod mene je u hladnijim krajevima, na većim visinama. Nije se smrznuo, malo sam pokrio nelonom, od ozdu od korijena gore mu ne može ništa biti svakako ponekaj jedno vidite dvije tri one grančice su se smrzle ostale su dobre ima jako poja miris ako se dotakne odličan i ovaj miris je dobar kada se miriše da malo razbistri mozak bolje se pamti taj ruzmarin su mnogi nosili u odijelima na U, u džepu vanjskom ruzmarin nosim na reveru kako kaže ona pjesma e, taj ruzmarin od njega se može praviti i čevi, mogu tinkture može se u ulju moćiti pa da se masira s njim za kosti, za mišiće dobar je za mnogo toga treba ga imati u bašti neki kažu smrzne se, ali evo, 3-4 godine je tu, ništa mu nije, još je ovdje hladnije, 3-4 stepena je već okolo, jer je u osjenu, sunce brzo zađe, evo sad, na primjer, pola četiri je, sunce već ode, a s druge strane je brda, će biti još dva sata. Tako da tamo je još bolje, ako neko ima rozmarin. Eto i ovdje je opstao, malo ga zaštiti, samo korijen i on će ostati. Sad ćemo da vidimo još šta je imao u ovom ranom proljeću, da se može koristiti. Još da kažem, ako pijete čaj od ruzmarina, on stimulativno djeluje na cirkulaciju, podiže sniženi krvni pritisak, diže pritisak, znači koji ima nizak, opušta tijelo, ubija bakterije gljivice pomaže kod raznih upala i problema sa disanjem. Ko ima problema sad ovo, mnogi imaju problema sa disanjem. Otlanja probavne smetnje i pomaže kod reume i gihta. Tako da znate da ne treba izbjegavati rozmarin, treba ga koristiti. Evo šipak, šipurak. Divlja ruža, to je to kao šipurak se zove. O divlje ruže, on je najviše poznat po vitaminu C. Na primjer, od 100 grama svježeg ploda sadrži 400 do 5000 mg vitamina C. Što doprinosi jačanju imuniteta. Sadrži karoten koji je u stvari provitamin A. Zatim, još nekoliko za organizam važnih vitamina iz grupe B, kao i vitamine P, K, P, P. U plodovima ima i flavonoida, jabučne limunske kiseline. Šipuraka ima i zimi. Ovo evo sad što prekazujem, to je iza što je zime. Ja uzmem svaki put kad dođem ovdje, obiđem pčele. I onda dođem tu, naberim desetak ovih šipuraka koje odmah konzumiram. Samo malo istisnem s jedne strane, izađe ono meso fino, ukusno, sočno, kao marmelada, ali svježa, bez kuhanja. To je nešto što je izuzetno dobro i tu je C vitamin, taj i oni vitamini koje sam sad nabrojao. To gdje god vidite, slobodno priđite i uzmite par komada i to konzumirajte. Kako se konzumira? Fino, evo, samo uzmete ovako i istisnite. Evo, i to je taj džem mermelada. Vidite, to je nešto super, to je ukusno, ne možete vjerovati dok ne probate. I tako sa svakog desetak, petnijest komada. I za danas imate C vitamin i ove ostale vitamine koje sam nabrojao. Treba spomenuti visibabu, ja je nemam ovdje u blizini. Ima gore u ovim njivama, vidio sam, ali ovdje kod mene nema. Ima i u baštama, ljudi su donijeli šume, se posadili da imaju sjećanje na prirodu. Ko je ostario ne može više ići u prirodu, ali može gledati u svojoj bašti te biljčice koje je nekad gledao u šumama. A zašto je ta visibaba kaže da ona je nada za lijek protiv Alhajmerove bolesti? dječje paralize i za oblažavanja neuralgije. Pomaže kod poremećaja pamćenja i kod slabosti mišića. Tamo na Kavkazu ljudi tradicionalno koriste luk visibabe protiv staračkih bolesti, dječje paralize i slabosti pamćenja. Ima podataka da konzumiranje luka od ove biljke znatno ublažava Alhajmerovu bolest bez obzira na to što je ne liječi. Eto sad, lukovice, oni od visibabe, sad ne znam kako se spravlja čaj, da li se pravi to ili se pravi neka, neke kapi, šta se radi, treba ispitat ko ima Alheimerovu bolest, ko ima nekoga s tom bolešću da vam pomogne, kako se to koristi, još nisam ja ispitao, ali to knjige kažu da se to može tako koristiti u te svrhe što bi mnogo pomoglo tim ljudima koji zaboravljaju, koji imaju paralizu i tako, valjda bi imalo neke pomoći. Eto, sad ćemo malo da kažemo, kad sam već ovdje oko je gorčine i god pogledam ima je, ona je dobra kod prehlade za grlobolju, za tako te disajne organe. Kako se koristi, Evo ona je tek sad počela ovi cvjetići. Još ništa. Kad budu ovi listovi izašli pravi, svježi, dobri za korištenje. Kao što je ovdje tek počelo. Ovo su ovi od prošle godine. To ne važi ništa. To se ne koristi. Već će da izađe evo i mladi. Evo ih tu. Kad oni porastu, onda se uzme kompletna biljka osuši se fino se opiru žilce, ovo gor se ne mora prat, jer je trave se inače ne peru, ako si našao negdje na lijepom mjestu. Ako si na ružnom mjestu, nemoj ni dira, šta će otrov. I ružna mjesta su blizu cesti. <laughs> ovo kao djeca smo uzimali i konzumirali. Dvoje, troje pojedeš ili uzmiješ pa pištiš kao pištaj, kao ovo se stavi u usta, ovaj pisak i onda pištimo. Eto to sad pišti, malo napneš u zrak i pišti. E, kad budu ti listići malo veći, uzme se sa žilama, operu se žile i suši se. I to je čaj. Ko hoće tinkturu, komplet stavi to sve u valkuhul. Ko hoće sa uljem, onda stavi u ulje. Da pokuju kap. Možda maže na pluća ili ne znam šta mu je već problem. Ali najbolji je čaj. I sirup se pravi. Imam tamo jedan recept koji sam objavio našte na mom kanalu YouTube nađite kako se pravi sirup od korijena. Ništa ovi gornji dijelovi, samo od korijena. To je za, za kašalj najbolji lijek. I eto, to bi bilo da sad ne tražimo još kakve biljke. Imaju, imaju kačuni, onaj mrazovac, toga ima dosta u baštama, vidio sam. Evo sad ćemo da vidimo, ima ovdje u jednoj bašti, toga je mnogo. Eno vidite, tu, ne znam da li se vidi, uglavnom tu oko ovi vočki plavi se. To je, to je taj kačun. I on je koristan, ali njega manje više niko ne koristi. To se nekad koristilo, sad se samo gleda kao ljepota kao neki čilim prostor prirode. Eto, tako nešto. Eto, toliko od mene za danas. Nadam se da će nekom pomoći ovo sve. Pa ako Bog da opet na rednom periodu idemo dalje za drugim biljkama koje pristižu. Dobro zdravlje vam želim i sretno.